Godišnje u Bosni i Hercegovini od leukemije oboli 40 djece. Uspješnost liječenja je do 75%. Kvalitetna primarna medicina i rana dijagnostika su važni faktori. Psihosocijalna podrška doprinosi bržem izlječenju djece. Ove godine obilježava se treća internacionalna sedmica djece oboljele od leukemije pod sloganom Leukemija je pobjediva. Cilj aktivnosti koje će biti održane tokom ove sedmice je pružanje podrške djeci koja se trenutno liječe od ove bolesti. Violeta Šafradin prije 2 mjeseca saznala je da njena 4-godišnja djevojčica boluje od leukemije. Kaže, preko noći sve se promijenilo. Tu je već 2 mjeseca, bori se. Hvala Bogu, sad dobro, ima mali reakcija, ali to što kaže prolazi kako treba. Doktori pružaju sve, znači sestre, tu smo svi jednake. Udruženje Srce za djecu koja boluju od raka u Federaciji Bosne i Hercegovine sa Kriosejvom, vodećom Evropskom i Svjetskom bankom matičnih ćelija, organizovali su druženje sa djecom koja se liječe na pedijatrijskoj klinici u Sarajevu. Moram da kažem, ovo je po prvi put da dječica su dobili dopuštenje od doktora da mogu izaći i družiti se ovako u novom ambijentu, bar na trenutak da zaborave bolnički krevet i sve ono kroz šta prolazi. Kriosave kao društveno odgovorna kompanija ima za cilj, dakle, pružiti podršku, pomoći, prenijeti poruku da je leukemija pobjediva oboljenje, da svi trebamo nastojati, dati svoj doprinos, dati podršku i omogućiti ovoj djeci sigurniju i sretniju budućnost. Roditelji čija su djeca oboljela od leukemije, kako je rečeno, imaju mogućnost besplatno pohraniti matične ćelije iz pupčane vrpce, ako očekuju prinovu u svojoj porodici.